Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravio je danas u jednodnevnoj poseti Mostaru, gde se sastao sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine i učestvovao na sajmu u Mostaru. Poručio je da Srbi i Hrvati moraju da urede svoje odnose, kao i da probleme ne treba gurati po tepih. Također je rekao da su srpsko-bošnjački odnosi kičma za opstanak Zapadnog Balkana u pravom smislu te reči i pozvao na rešavanje svih problema u miru. Izetbegović je konstatovao da je prošlost bila kakva je bila, da na nju ne može da se utiče, ali je rekao može da se utiče na budućnost. Sjedinjene Američke Države podržavaju Srbiju na njenom evropskom putu, žele da vide Srbiju u Evropskoj uniji, izjavio je danas američki ambasador Kyle Scott u razgovoru sa ministarkom za evropske integracije Jadrankom Joksimović. Scott je također pohvalio reformski proces koji sprovodi vlada Srbije, navodi se u saopštenju vladine kancelarije za saradnju sa medijima. Razgovarajući o odnosima u regionu, sagovornici su ocenili da je za saradnju i buduće odnose u regionu važan dijalog, dodaje se u ovom saopštenju. Danas je u Staropazovačkom domu zdravlja svečano pušten u rad novi savremeni RTG aparat japanske marke Shimadzu, koji je nabavljen zahvaljujući saradnji Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i lokalne samouprave. Svečanom puštenju u rad prisustvovao i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, naglasivši kako je veoma bitno ulagati u zdravstvo i da opština to radi u kontinuitetu. Vrednost novog RTG aparata je blizu 6 miliona dinara, a njegovo puštanje u rad olakšaće kako posao lekarima, koji će sada na raspolaganju imati dva aparata, tako i brojnim pacijentima kojima je RTG dijagnostika neophodna, istakao je dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja. Sutra u 11 časova u Belegišu će biti svečano otvoren novosagrađeni modern vrtić kojim će moći da primi oko 120 dece. Objekat je površine 640 kvadratnih metara, a posjeduje dvorišni kompleks od 4,4 ara. Obuhvata jedan boravak jaslenog i tri boravka dece od 3 do 6 godina, od čega je jedan boravak namenjen deci predškolskog uzrasta. Za ovu kapitalnu investiciju opštine Stara Pazova kamen temeljac je položen 15. jula 2015. godine, a izgradnja je uspešno realizovana u predviđenom roku. Svečanom otvaranju vrtića prisustvovaće Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, sa saradnicima, predstavnicima javnih preduzeća i sa gostima. Sutra u mestu Belegiš, zbog elektromontažnih radova od 8 do 14 časova i 30 minuta, struje neće imati ulica Svetozara Miletića od brojeva 61 i 78 do kraja i ulica Steve Petrovića. U slučaju loših vremenskih prilika, ovi radovi će biti odloženi. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove plasirale su se u finale play-offa prvenstva Srbije, pošto su i u trećoj utakmici pobedili Železničar u Lajkovcu sa 3-0 u setovima. Bila je to treća pobjeda Staropazovčanki, koja im je donijela najveći uspjeh u istoriji. Jedinstvu će protivnik u finalu biti bolji iz Mečani, Spartak iz Subotice i Vizure iz Novog Beograda. Ove dve ekipe igraće u četvrti meč, pošto je i juče u Subotici NIS Spartak pobedio sa 3-1 i vodi u pobjedama sa 2-1. A četvrti meč je na programu u četvrtak 14. aprila. Sutra će se igrati i utakmice 21. kola Srpske lige područja Vojvodina i 21. kola Novosadsko-Sremske lige. U 21. kolu Srpske lige područja Vojvodina fudbaleri Omladinca u Novim Banovcima će dočekati Radnički iz Šida, Dunav iz Starih Banovaca će igrati kao gost protiv Sente, a Radnički iz Nove Pazove će se u Sremskoj Mitrovici sastati sa Radničkim. U opštinskom derbiju 21. kola Novosadsko-Sremske lige u Staroj Pazovi igraće Jedinstvo i Sremac iz Vojke. Sve utakmice će početi u 16 časova. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 25 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.